Na licu mi je bolan osmeh i čežnje prosjeka. U ovoj hladnoj noći tople suze mi lice greju. Misli se ukrštaju kao vozovi. Moja duša je kolovoz padnje. Kuda će me odvesti moji nemiri? Tuga mi krv boji. Na duh sam postavio kamen. Sloboda mi je nedostižna. Kriv sam koliko sam grešan. Zarobljen koliko sam slab. Izdajnik koliko ljubavi nemam. Mesecom mi put osvetli i suncem mi ogreje dušu. Ti Bože, što si ovaj svet stvorio i što si slikajući čoveka naslikao ljubav.